dana 4.8.2014. godine oko 22.30 sati u mjestu Piperi, opština Lopare, lišen je života Vasić Milomir, rođen 1972. godine. Prema operativnim podacima kojima tužilaštvo trenutno raspolaže, ubistvo je počinio NT, rođen 1954. godine, tako što je iz automatske puške pucao u Vasić Milomira. NT je lišen slobode i treba da bude priveden u tužilaštvo. Izvršen je uviđaj i tužilac dežurni naložio obdukciju tijela Vasić Milomira.